Manifestacija Dani piva, nastala još davne 1986. godine, je nastavila tradiciju da svake, pa je tako i ove godine, organizovala takmičenje u brzom ispijanju piva. 29. put za redom, finalno takmičenje u brzom ispijanju piva, organizovano je u subotu, četvrtog dana ove manifestacije. U ženskoj konkurenciji u ispijanju pola litre piva takmičile su se Stojanka Trivunović i Martina Trajković iz Leskovca, koja je rezultatom 3:47 sekundi i pobednica takmičenja u ženskoj konkurenciji. Finalisti u muškoj konkurenciji u ispijanju jednog litra piva, Oliver Čilak i Martin Kajtazi iz Bačke Palanke, koji je sa vremenom 4:09 sekundi i pobednik muškog finala. I ovde sam drugi put pobeđujem. Sad sam popila za 3 sekunde i 47 stotinki, to nije moje najbolje vreme. Najbrž sam popila za 2 sekunde i 80 stotinki. I nema nekih priprema posebnih za takmičenje, jednostavno pijem brzo. Finalisti u muškoj konkurenciji u ispijanju jednog litra piva, Oliver Čilag i Martin Kajtazi iz Bačke Palanke, koji je sa vremenom 4:09 sekundi i pobednik muškog finala. Ovo je prilike 6. i 7. put da sam osvojio, ali najbrže vreme. Pa u društvu je lepše, ovako za novce. Još lepše. Još lepše. Pobednicima u takmičenju brzog ispijanja piva, kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji, kompanija Lav Dunđerski podelila je nagrade u iznosu od 40.000 dinara.